Na Medulinskoj cesti nedaleko od Pule upravo se dovršava sustav za navodnjavanje 13,5 hektara vinograda te rekonstrukcija vinograda iz 1986. godine. Novi nasadi malvazije i vodosprema vrijedni su više od 3 milijuna kuna. Ovdje smo podigli vinograd od 56.000 loza na mjestu staroga sa novom armaturom, sa kompletno ključ u ruke, sa navodnjavanjem, vodospremom na 13,5 hektara i preko vinske omotnice restrukturiranje vinograda s povratom od 50%. Sve je malvazija i prvi prinosi bi nešto sitno trebalo biti već sljedeće godine, a 2017. u 70% roda. 50% troškova povučeno je bespovratno iz europskih fondova, u sklopu mjere vinska omotnica za restrukturiranje starih vinograda. Vinska omotnica je od strane Ministarstva poljoprivrede za razvitak sektora vina i marketing vina. I ima jedno polje koje se zove restrukturiranje vinograda. Tu smo iščupali vinograd iz 86. i 87. godine i zamijenili smo ga sa novim, ali totalno modernim vinogradom sa kompletnim sustavom za navodnjavanje, ali samostalnim sustavom za navodnjavanje. Vodosprema od 1000 kubika najveća je u Istri i jedna od najvećih u Hrvatskoj. Vodospremu stane 1 milijun litara ili 1000 kubika vode. I to je dovoljno za 1 do 2 navodnjavanja u ključnom trenutku, pošto je kompletno elektronsko navodnjavanje, tako da raspoređuje vodu baš po lozi.